Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulillahi Muhammed. Sallallahu ta'ala aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ecmein. Ema ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nakon zahvali Allahu Đelešanhu i donošenje salavata i selama na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda, sallallahu aleyhi ve selleme, selam na sve ljude dobre volje, na sve one koji su se odazvali na ovogodišnju manifestaciju Iftaru Merkezu Ojlu 2017. Mi smo i ove 22. po redu iftara u Merkezu iskoristili priliku, znači, da pozovemo sve, ama baš sve, postače, odnosno ljude dobre volje koji će nam se odazvati večeras, a mi ćemo za njih da pripremimo hranu. Pripremili smo negdje oko 7000 i nešto obroka, ali naš moto i ove godine kao i prethodnih godina jeste da pozovemo one koje drugi zbog njihovog skromnog socijalnog statusa u društvu niko ne zove. Zato smo iskoristili priliku da njih prvo pozovemo. Oni su nama dobrodošli, a isto tako su dobrodošli i ovi parlamentarci koji smo malo prije ušli. Dobro su nam došli iz državnog parlamenta, znači iz federalnog parlamenta, iz kantonalnog i srpskog kantona i ostali ministri i predstavnici, znači, diplomatske misije u Bosni i Hercegovini. Ali bitno, važno i vrijedno i jeste da se ovdje okupimo oko jednih sitnice, a to je okupiti se oko iftara, oko nečega što poziva miru, poziva selamu i poziva onome što je dobro i dobročinstvo, a otklanja od onog što je grijeh i griješenje. Zato i ove godine na manifestaciji Iftar u Merkezu 2017 pozvali smo sve vas da vas prije svega ugostimo, a naše je zadovoljstvo da i ove godine pokušamo da implementiramo naše, ja kažem, prije svega dobročinstvo, odnosno naš hizmet, prije svega ovom našem džematu u Novom Travniku, pa onda u Srednjobosanskom kantonu, a zatim u Bosni i Hercegovini i širom svijeta, odnosno diljem svijeta. Zato poruka i ove godine je, mi samo želimo da učinimo dobro koliko možemo, a uspjeh nas zavisi od Allaha. Njemu se klanjamo i od njega pomoć tražimo, od Allaha subhanahu wa ta'ala. I bitno, važno i vrijedno i jeste, a da pozivamo i naše komšije zbog dobrosusjedskih odnosa, nevezano za njihovu nacionalnu, religioznu ili drugu različitost. Mi smo ovdje samo obični ljudi, obični braća i sestre, od jednog oca i jedne majke, od praoca Adama i Eve, odnosno Adema i Have. Zato i večeras će se, kao i prethodnih godina, ovdje naći nekoliko stotina susjeda, odnosno naših komšija, pogotovo oni koji koriste kuhinju Merhameta, odnosno koji koriste pomoć od Crnog križa. Mi smo ih ovdje pozvali da ih ugostimo, da sa njima podijelimo, znači, radosti Ramazana, radosti iftara, i još jednom bi poselamio, pozdravio, pozdravom na koji odpozdravljaju sve slušalce, gledalce, pogotovo kanala 6, Islam My Life, kanala 5 i ostali akreditovani televizija i novinski agencija koji su već tu. Selam aleikum.